da se u novi zakon o stečaju uvede postupak reorganizacije kao obaveza kako bi se sačuvala i oživela preduzeća. Potrebno je kroz izmenu čitavog seta zakona da se ne dozvoljava opciona mogućnost, nego da se jednostavno uvede obaveza stečajnog upravnika, znači lica koja profesionalno radi taj posao, da u svakom slučaju mora ili da sačinjava plan sanacije ili da argumentovano dokaže da taj plan sanacije nije moguć, u kom slučaju bi se opet kao druga alternativa dao prioritet prodaji stečajnog dužnika kao pravnog lica, a ne znači rasprodaji opšte imovine, znači stečajnog dužnika. I u slučaju bankrota postoje dve opcije. Prva je rasprodaja imovine, dok je druga prodaja preduzeća kao pravnog lica, što ostavlja mogućnost firmi da ipak nastavi poslovanje, ali sada pod drugim vlasnikom. Upravo je poslednja opcija i najinteresantnija za strani investitori, jer u tom slučaju oni kupuju preduzeće bez dugova i u pola cene. Potencijalni investitor kupuje suštinski samo aktivu, samo imovinu tog subjekta, ne kupuje uopšte obaveze. Šta je tu dobro? Dobro je zato što dolazi svež kapital u firmu, firma se ne gasi, dolazi svež kapital, kapital taj investira dalje u razvoj te firme, u oživljavanje te firme. Stručnjaci objašnjavaju da bar 30% firmi koje su u stečaju mogu da ožive uz dobar plan reorganizacije, ali je neophodno i da se omogući da stečajni postupak vode i profesionalne firme koje se bave pitanjem stečaja. Aleksandra Jeremić, Televizija Pink. Korisnici parking servisa imaju rok do sutra da po povoljnim uslovima uz reprogram duga isplate za ostale obaveze za neplaćene parking karte. Građani Srbije nam duguju oko 1.300.000.000 za neplaćene dnevne i doplatne karte u prethodnom periodu, a posle tog roka mi ćemo po zakonu biti u obavezi da svoja potraživanja ostvarimo putem sudskih izvršitelja i na taj način naplatimo svoja sporna potraživanja. Mi ćemo sad taj novac uložiti ne u plate, ne u neke druge stvari, već u nova parking mesta i ono što je potrebno građanima. Znači, mi pare vraćamo gradu Beogradu i građanima Beograda i Srbije.